Danas smo potpisali memorandum o saradnji između Ministarstva poljoprivrede i udruženja Genvet. Software Genvet je naš kruh mogrešen, baš poniznih mes ministri, što čata s Genvet. O jednoj vrlo važnoj stvari, a to je poboljšanje genetskog potencijala na polju stočarstva. Genetski potencijal i promovisanje stočarske proizvodnje je jedna od osnovnih ciljeva u radu Ministarstva poljoprivrede. Projekat je potpisan na 2 godine i mi ćemo pružiti svu logističku i stručnu podršku i svaku drugu podršku ovom udruženju kako bi se ciljevi njihove organizacije i ciljevi ministarstva koji su identični ostvarili zajedno. I projekt na što naš kruh protivite, da je tam ne pas mbështetjen, što je gjithë famëshme në nëna ministris, në gjithë aspekt. Udruženje već ima odličnu saradnju sa ministarstvom i kroz projekat koji je međunarodnog karaktera, gde je uključeno Ohio Univerzitet iz Amerike. Šoqata dhe ministri e kam bashkëpunim shumë të mirë, që është edhe kyqën edhe shoqata në bashkëpunim me Universitetin e Ohio-s. I mi ćemo se zaista potruditi da u narednom periodu još više zajednički radimo na tome da... Na dotanem dohom, mi ćemo da armom, da kemi bashkëpunim samo të mirë. Da se ova tema i tekako poboljša i kvalitet njihovog rada poboljša u narednom periodu.